Paraćinsko sportsko leto već dovoljno prepoznatljivo po sadržajima iz godine u godinu okuplja i sve veći broj učesnika. Tako i ovogodišnji turnir u malom fudbalu, koji se kao deo sportskog leta organizuje po treći put, okupio rekordan broj ekipa koji je nadmašio prošlogodišnji. Prijavljena je 21 ekipa u kategoriji srednjoškolaca, 6 ekipa veterana i 13 seniorskih. Turnir je ove godine počeo sa zakašnjenjem uz dva prethodna odlaganja. Prvog jer su organizatori zbog velikog interesovanja produžili rok za prijavljivanje ekipa, drugog zbog loših vremenskih uslova. Konačno, turnir u malom fudbalu za sve generacije startovao je 29. juna odigravanjem utakmice u kategoriji srednjoškolaca. Sa zakašnjenjem od nedelju dana krenuli smo sa turnirom u organizaciji Sportskog saveza opštine Paraćin. Zbog vremenskih uslova nedelju dana je turnir kasnio. Večeras smo krenuli sa utakmicama srednjoškolaca od 19 sati i večeras imamo 4 utakmice uzrasta srednjoškolskog. Za sada ide sve bez problema i nadamo se da će tako biti do kraja turnira. U pokušaju da se sportska nadmetanja prošire i van samog centra grada, turnir je po prvi put organizovan pre 2 godine i sudeći prema interesovanju za učešće na njemu, organizatori su napravili pravi potez. Turnir se igra na terenu srednjoškolskog centra, utakmice se igraju po rasporedu koji je utvrđen prilikom izvlačenja parova 19. juna. Turnir će trajati oko mjesec dana, a organizator Paraćinski sportski savez je za najbolje obezbedio novčane nagrade, pehare i diplome.